kao što rekao ste, završni krug potpisivanja ugovora u projektu sufinansiranja projekata iz oblasti kulture i kulturne infrastrukture, Gradovi u fokusu, kojim smo u ovom trećem ciklusu potpisali ugovore sa 15 jedinica lokalne samouprave u ukupnom iznosu od 115 miliona 706 hiljada dinara. Ovoga puta ugovore smo potpisali sa gradovima i opštinama, i to Vlasotincem, Irigom, Ivanjicom, Kikindom, Kladovom, Kulom, Kraljevom, Novim Pazarom, Novim Bečejom, Medveđom, ali i Sjenicom, Trgovištem i Čajetinom. Dakle, sve ukupno, kao što sam rekao, ovo je iznos od 115 miliona 706 hiljada, za razliku od prva dva ciklusa, kada smo prvo imali 14 opština sa 86 miliona, to je bilo u julu mesecu, zatim u septembru mesecu narednih 14 opština, tada je dodeljeno nekih 123 miliona i 900 hiljada dinara i sada sa ovih 115 miliona 706 hiljada, to je ukupno negde oko 325 miliona dinara do sada dodeljenog novca za projektna finansiranja Gradova u fokusu u ovoj godini. Gradovi u fokusu se javljaju kao program Ministarstva kulture od 2016. godine. Dakle, to je ono vreme kada je na čelu vlade bio sadašnji predsednik Republike Aleksandar Vučić, kada je Srbija počela da pokazuje prve znake svog ekonomskog oporavka i tada je počela da podiže budžet za kulturu, a svakako i da organizuje ovakve vrste sufinansiranja projekata iz oblasti kulturne infrastrukture koji su bili nužni, preko potrebni. Zašto? Zato što smo završili period u kome je, mogu slobodno reći, preko 25 godina država, što zbog odsustva mogućnosti, što zbog odsustva volje, u potpunosti zanemarila lokalnu kulturnu infrastrukturu. A šta je lokalna kulturna infrastruktura? Pa to su objekti naših domova kulture, centara za kulturu, biblioteka, muzeja, bioskopa, pozorišta, galerija, svega onoga što smo i u ovom ciklusu potpisali sa našim lokalnim samoupravama kao projekte koje sufinansiramo. Na osnovu ovoga što smo danas potpisali, recimo, grad Kraljevo će dobiti u potpunosti uređenu gradsku galeriju Vladislav Maržik. Vlasotince će uspeti da na zgradi muzeja u potpunosti zameni stolariju koja je prilično dotrajala. Nešto slično će učiniti i Ivanjica. Kula će sa ovim sredstvima i sa ozbiljnijim još sredstvima koje je dobila od pokrajinske vlade uspeti u potpunosti da sredi objekat u kome je i Narodna biblioteka, u kome je i Narodni muzej i dakle ozbiljno oplemeniti kulturne sadržaje toga grada u centru Bačke. Mnoge druge opštine, kao što su opština Trgovište, opština Čajetina, dakle, ulagaće u svoju kulturnu infrastrukturu. Čajetina se opredelila da uredi nekadašnji zadružni dom i pretvori ga u dom kulture u selu Sirogojno, poznatom inače po muzeju na otvorenom staro selo Sirogojno, ali ovoga puta ono će, dakle, to selo će pored samog starog sela, dakle, muzeja na otvorenom, dobiti i svoj kulturni centar. Tu se sprovodi sufinansiranje sa lokalnom samoupravom i jednom privatnom kompanijom, Sirogojno kompaniji, koja je opredelila svoja sredstva da uloži u ovaj objekat Doma kulture. Kladovo će posle više faza u potpunosti završiti svoj bioskop, tako da će imati u potpunosti digitalizovan bioskop koji je na nivou onoga što postoji u glavnom gradu, dakle u Beogradu. I nisam naveo sve, nisam pomenuo Kikindu koja će dobiti de facto gradsku galeriju od foajea, preuređenja foajea kulturnog centra, usto dobit će i lift za osobe sa posebnim potrebama kojima će i gornji sprat centra postati dostupan, ali kada pogledamo Irig, mala opština u Sremu, dakle u bogatom Sremu, ali mala opština koja će ovaj novac značiti mnogo na uređenju objekta Doma kulture. Do sada smo ponosni na činjenicu da je preko 1.670.000.000 dinara kroz Gradove u fokusu od 2016. godine do danas uloženo od strane države i računajte da je makar pola od toga još uloženo od strane lokalnih samouprava, ovo govorim otprilike negde, onda ćete shvatiti da je to blizu 2,5 milijarde dinara. Mnoge opštine su oživele svoje domove kulture, svoje galerije, vratile bioskope među svoje mlade, da ljudi mogu da se tako nalaze, druže,
da prate kulturne sadržaje i mi ćemo nastaviti i dalje sa gradovima u fokusu. Uveren sam da ćemo sledeće godine imati ozbiljno dobre projekte, da ćemo neke projekte koji se fazno finansiraju uspeti i da dovršimo, neke koji su bukvalno reći ću kapitalnog značaja i ušli su u program Srbija Skok u budućnost 2027, kao što je Muzej staklarstva u Paraćinu, kao što je muzej, odnosno kuća Kolubarske bitke u Mionici, ali ja koristim ovu priliku da još jednom pozovem sve gradove i opštine koji su, osim Beograda i Novog Sada, oni nemaju pravo da učestvuju u ovome, dakle, koji su zainteresovani, koji imaju gotove projekte, dakle, to je uslov bez koga ne ulazimo u sufinansiranje, to je da imamo gotov projekat, koji imaju gotove projekte, da konkurišu krajem godine za sledeću godinu i da zajedno radimo na decentralizaciji kulture i na oplemenjivanju kulturnih sadržaja i onih malih mesta van naših velikih gradova.